Svetločežnjiva duša vladike Atanasija sada hita tamo gde je nebeska Srbija, u kojoj neprolazna slava Božja sija. Život mu je bio neprestana sveta liturgija, a Gospod Isus Hristos put, život i istina. Kao duhovni sin svetog Ave Justina postao je oličenje duhovnih širina, bogoslovskih visina i teoloških dubina. Evanđelje mu je bilo najpotrebnija hrana, srce mu je ostalo kod Gazimestana, gde kosovske junake svakog vidovdana naša crkva toržestveno proslavlja i javlja da su naši sveti preci svetog pravoslavlja, svetionici, to je voleo da stavlja svima do znanja vladika Atanasije, molitveni čuvar Kosova i Metohije, koji je na ratištima naše hrabre vojnike bodrio, hrabrio, tešio i pričešćivao, a ubijene svojim rukama sahranjivao, molio se sa suzama i uvek rasuđivao. Decu je najviše voleo i celivao sa radošću, jer je i sam bio kao dete. Takve duše su iskrene, čestite i svete, koje nakon usnuća u raj kao ptice lete. Gospode, upokoj dušu vladike Atanasija, u večni spomen biće pravednik. Aliluja.